Pitanje, da li je dozvoljeno da više osoba zakolje jedan kurban? A ako je to dozvoljeno, koji broj sedara može biti u jednom kurbanu? Odgovor, dozvoljeno je da kurban ima do 7 sedara, ako se radi o kravi ili devi. Dok po pitanju ovaca nije dozvoljeno da im kolje više od jedne osobe. Potvrđeno je da su ashabi zajedno učestvovali u hediju, a to je jedna vrsta kurbana, sedmorica u kravi ili devi, prilikom hađa ili umre. Prenosi se od Džabira radijallahu anhu da je rekao kali smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wasallam godine Hudejbije, jedna deva za sedmoricu i jedna krava za sedmoricu. A u drugoj predaji, tokom hađa sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wasallam, kali smo devu za sedmoricu i kravu za sedmoricu. Kaže Nevevi, Allah mu se smilovao. Ovi hadisi ukazuju da je dozvoljeno da više osoba zajedno zakolje hedi. Učenjaci su složni da nije dozvoljeno da više osoba učestvuje u klanju ovce, a u ovim hadisima vidimo da deva može biti za sedam i da krava može za sedam. I svaka od njih mijenja sedam ovaca, čak i ako bi muhrim trebao da zakolje sedam ovaca mimo naknade za lov. I ako tada zakolje devu ili kravu, dovoljno mu je za svih sedam. Upitana je stalna komisija za fetve u Saudijskoj Arabiji da više osoba učestvuje u Kur'anu, pa su odgovorili. Dozvoljeno je da u devi i kravi učestvuje sedam osoba, bilo da su oni iz jedne porodice ili su iz drugih porodica, bilo da su rodbina ili ne, jer je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam dozvolio ashabima da sedmorica učestvuju u jednoj kravi ili devi, a nije spomenuo neke dodatne detalje, a Allah najbolje zna.